Hrvatska ima iznimnu kulturnu baštinu. Kroz EU projekt Sahe povezujemo tehnologiju, kulturu, znanje, kreativnost te sve izvrsne i zanimljive tehnološki napredne ideje. Kulturna baština sada postaje transformirana, postaje živa, stvarna i još atraktivnija i dostupnija svim generacijama i doznajemo što je to osmišljeno kroz projekt Sahe. Jedan od glavnih ciljeva naše suradnje je kako kroz cool tehnologiju proširene stvarnosti učiniti nevidljivo kulturno bogatstvo vidljivim, interaktivnim i zanimljivim. Digitalna građa Knjižnica Grada Zagreba i arheološko nalazište Kuzelin Muzeja Prigorje oživljavaju kroz tehnologiju proširene stvarnosti u virtualnom svijetu platforme Equinox. U Equinoxu kreiramo interaktivne igre prema unaprijed osmišljenim pričama. Prema tim pričama izrađujemo interaktivne i animirane 3D modele koje pozicioniramo na GPS lokacije kroz proširenu stvarnost, a korisnik konzumira sadržaj kroz ekran svog mobitela. Korisnici se natječu u rješavanju zagonetki, a kao nagradu dobivaju virtualne novčiće. Njih pretvaraju u stvarne vaučere za lokalne obrte, trgovine i ustanove. Sahe Matchmaking događaj povezuje Muzejsko-memorijalni centar Dražen Petrović s Gradskim uredom za kulturu i tvrtkom Orioli. Osmislili smo interaktivni 360 prikaz stalnog postava muzeja s ukomponiranim e-ticketing sustavom. Želimo približiti život i karijeru jednog od najvećih hrvatskih košarkaša i izvan prostora muzeja, stalnim i novim posjetiteljima te najmlađim generacijama. Unutar tima ljudi iz davnine nismo se poznavali od prije, nego smo se upoznali na radionici projekta Sahe. U našem projektu bavili smo se jednom od najmnogobrojnijih marginaliziranih skupina, a to su osobe treće životne dobi. Kako bi poboljšali međugeneracijsko razumijevanje, pomaganje i interakciju, osmislili smo mobilnu aplikaciju kojom povezujemo najstarije i najmlađe članove društva i to kroz bajke Ivane Brlić-Mažuranić. Povezali smo se jer muzejskim posjetiteljima želimo pružiti novu interpretaciju stalnog postava koristeći tehnologiju virtualne realnosti. Kako muzej ima bogate baštinske resurse, a Pixel Cake bogato iskustvo u provođenju VR projekata, spojili smo se i osmislili projekt pod nazivom Virtualni vremeplov kroz prošlost Zagreba. Projekt polazi od stalnog postava i teme Nalazi na mjestu otkrivanja, u kojoj želimo ispričati priču o bivšem samostanu Clarisa, u kojem se danas nalazi Muzej Grada Zagreba, kao i o arheološkim nalazima koji su prezentirani na mjestu otkrivanja. Ideja Kulturnog centra Travno, Centra za tradicijsku kulturnu baštinu, potaknuta je pitanjem na koji način mlađim generacijama približiti narodne nošnje i kulturnu baštinu. Vođeni ovom problematikom, u suradnji sa Pixel Cakeom osmislili smo video igricu pod nazivom Škrinja s blagom. Narativna priča kolekcionara narodnih nošnji i sakupljanja istih igraču bi dala uvid u lokalitet nošnje, naziv i vremenski period u kojem se ona nosila. Nošnje bi se nakon toga spremale u enciklopediju nošnji koje bi se moglo pristupiti u bilo kojem trenutku. Igrica bi tako imala zabavan i edukativan karakter te bi služila kao moderan način za približavanje tradicijskih kostima i tradicije općenito mlađim generacijama. Nadamo se kako će naša ideja uskoro zaživjeti kroz projekt koji pripremamo sa našim kolegama iz Srbije i Bosne i Hercegovine, a na poziv Kreativne Europe. Projektom Baština na dlanu stvorila bi se jedinstvena digitalna platforma za prezentaciju i promociju kulturne baštine u Zagrebu i okolici putem mobilnih tehnologija i proširene stvarnosti, koristeći edutainment, gamifikaciju i storytelling metode. Projekt odgovara na uočene potrebe da se putem platforme umreže kulturni i turistički dionici, objedini kulturno-turistička ponuda i poveća dostupnost informacija kao i dodatno zajednički potiče razvoj publike. Premda ideja za ovaj projekt postoji već duže vrijeme, veliki doprinos u razradi projekta je upravo zajednički rad međusektorskog tima na radionicama u okviru EU projekta Sahe, koji je umrežio kreativne poduzetnike, predstavnike kulturnih ustanova i gradske uprave. Sada se suradnja nastavlja i nadamo se da će uskoro biti moguće prijaviti projekt na neki od natječaja za sufinanciranje od strane EU fondova.